ja ću gledati biti što kraći, a to je da nam dolazi lijepi mubarek Ramazan. Želim samo da kažem, vi trebamo svi, ne samo vi, nego svi mi, da ga osjetimo kao najvećeg odgajatelja koji dolazi. Mi to je ovdje na fakultetu i svim drugim fakultetima na kojima se obrazuju i odgajaju studenti, vidite da radimo na tom planu da što više ti lijepi metoda dostavimo do njih, da ih odgojimo na najbolji način u vremenu u kome žive, da mogu da prepoznaju sve anomalije ovoga društva, ali vjerujte, nema niko bolje da može odgojiti insana kao gospodar svemira preko svojih ibadeta. I ja bih rekao da su ibadeti u stvari najbolji mehanizmi odgoja koji mi treba da slijedimo, odnosno da uzmemo, da pored ovih svih naših metoda koji nam pružaju naši profesori, da pokušamo da koliko je moguće više otvorimo srca, jer ovdje treba otvoriti srce dolaskom Ramazana. A pogledajte kako Allah u ajetu kaže da je on i dolazi mubarek Ramazan, odnosno post koji on propisao onima prije nas, da bismo postali šta? La'allakum tattaqun, da bismo postali bogobojazni. To je njegova osnovna svrha i funkcija posta. Ne da budemo žedni i gladni, i to je dobro, čistimo masnoće, čistimo sve ostale stvari koje su vrlo negativne kod nas, i to mi vidimo na sebi samima, gdje smo imali malo povećan šećer, ali kad dođe Ramazan, da vidite kako se on spusti, kod da ga nema. Dakle, vidite, u svemu nama Allah pomaže preko našeg posta, da ne govorimo 30 dana Ramazana, kako su neki čak Aleksejev, ona iz Moskve, nekada doktor poznati, govorio da je to operacija bez noža. 30 dana je on šizofrene bolesnike liječio sa 30 dana posta, baš kao što je i Ramazan, samo što su ljudi bili nemuslimani, ali osjetio veliki napredak. Dakle, mi u Ramazanu i u postu imamo uvijek veliki napredak u mnogo segmenata našeg života, ali najbitnije je la'allakum tattaqun, da Allaha spoznamo, upoznamo, shvatimo, razumijemo, da mu se predamo, da budemo njemu pokorni, i onda ćete vidjeti kako ćemo svi biti bolji. I da to radi svaki čovjek na svijetu, sasvim drugačije bi stanje bilo na našem lokalnom planu, a i na globalnom planu. Zato se trudimo da ovaj Ramazan očutimo na najbolji mogući način, da otvorimo svoja srca, a ovdje na neki način naše spoznajne mogućnosti na fakultetu, da to spoznajemo koliko možemo i racionalno, ali kada je u pitanju post, Ramazan i badeti, onda treba da otvorimo srca koja će nam na najbolji način pokazati tu ljepotu koju imamo. I uistinu, ako uzmemo sve i badete, vidjet ćemo da nas oni uče, poučavaju, da su to u stvari najbolji mogući odgajatelji koje nam je Allah spustio preko njih. A onda je nas samo zadužio da i mi plasiramo, da interpretiramo, da to prakticiramo i da to dođe do ljudi, do njihovih srca. Pogledajte šta kaže o namazu, ne kaže klanjajte namaz, ne znam da biste bili to i to. Vidjeli ste, iako ima tu vrlo lijepi stvari, kvalitetni, vezano za zdravlje, vezano za psički taj i za mentalni sklop insana, ali najvažnije od svega je inna salate tenha anil fahšaj wal munker. U istinu, namaz odvraća od ružnijih, nevaljalih i negativnih dijela. To je njegova svrha. A zar nije to cilj pedagogije i našeg odgoja? Pogledajte, tako da je svaki, ama baš svaki ibadet u toj funkciji, i ne može biti bolje da pomogne nama kao vjerskim čimbenicima, što bi rekli, zatim profesorima pedagogije, psihologije, možete kako pomoći svaki ovaj ibadet i nama zajedno, da u sklopu oni svi metoda koje naši profesori ovdje, kao što vidite, daju, interpretiraju, zapetljam se jezik muftija, vidiš, odvezuju kako znaš. Dobro, i dakle, kad to shvatimo i znamo, onda ćemo sasvim druge bolje razumjeti. Zatim pogledajte naš namaz kako je postavljen tokom Ramazana i van njega, da imamo 5 ti intervala kada klanjamo. Tamo čovjek malo zaboravi na ono što mu je Allah dao, već pomalo se odvaja od tog metoda odgoja, odmah mu jezin zauči jezan, podsjeti ga na to i on se vrati sebi i svojoj suštini. I zato sam ja rekao, ne možemo mi u džennetu kad dođemo, može čovjek i doći u džennet, ako je radio dobra djela, vidjeli ste, ako je radio dobra djela, on će ući u džennet.
pa makar bio jedno vrijeme u džennemu vjernik musliman, ali je problem kad dođe u džennet, šta Allah kaže u Kur'anu, šta poslanik alejhiselam kaže u hadisima za džennet, kakav je, koliko je prostran. Kaže poslanik alejhiselam, arduha ardus samavati wal ard, džennet je prostran koliko nebesa i zemlja. Nebesa i zemlja. Ja obično kada ljudima govorim o tome, ja kažem, evo doćeš ti u džennet, inša Allahu ta'ala. Ali ako ćeš ti doći u džennet, zato što si samo vjerovao Allaha i zato što si samo klanjao bajram namaz, a džennet je prostran koliko nebesa i zemlja, kako ćeš se kretati po njemu? Zašto? Pa nemaš treninga dovoljno. Vidjeli ste futbalere, vidjeli ste našeg Amela, da bi došao samo na jednu trku. Koliko treba znoja, braćo moja, razumijete, izbaciti da bi tu trku, jel tako, održao, a ona traje vrlo kratko, vidjeli ste, ali koliko treba pripreme za to. Prema tome, u džennetu će biti sve ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, ljudska pamet nije mogla zamisliti, i onda ti želiš da dođeš do nekog predjela prelijepog, ali si samo klanjao bajram namaz i padneš na putu, nemaš snage. Oni koji su klanjali džumu idu dalje, pa i oni padnu, ali ne padnu oni koji su klanjali i saba, i podne, i ikindiju, i akšam, i jaciju, to je pet treninga na dan, i oni će, ja uporedim ovo, neka mi oprosti naš ovaj vrijedni Amel Tuka, ja nekada na predavanjima nisam njega ni pitao, ali spomenim njega, pa nek mi halali, onaj, nisam zloupotrijebio, nego sam na jedan lijep način njegov primjer upotrijebio i kažem, onaj ko klanja pet dnevni namaza, on će stići na sve predjele dženneta i onda će, rekao on, trčati, letjeti po džennetu kao naš Amel Tuka. To ja spomenem, naravno, i onda ljudi bolje to još prepoznaju, jer vide u onim trkama kako on krene u onom zadnjem dijelu, kako on je ostavlja iza sebe. E tako ćeš i ti prema tim dženneskim ljepotama, prema onome što oko nije vidjelo, uho nije čulo, ljudska pamet nije mogla ni poznati, ni spoznati, ni vidjeti, ni shvatiti. Kad dođeš tamo, vidjećeš te ljepote koje su toliko prelijepe da će insan žudjeti što prije do njih da dođe. Zato se pripremajmo za to. A Ramazan je idealna prilika, to je posebna šansa koju Allah daje jedino nama. Allah želi, pazite dobro, malo prije ovo, i naš dekan govorio lijepo, naš Amel Tuka lijepo, afirmativno, fino, nama je drago da imamo ljude kada nekada, vi znate, niko od poznati ličnosti nije smio ni da govori, niti je govorio, osim Mohameda Alija, od javnih ličnosti niko nije spominjao ni namaz, ni post, ni hađ, niti je spominjao islamske vrijednosti. Evo sada, hvala Allahu, mi imamo i tu slobodu da to možemo, imamo i ljude koje imamo na raznim mjestima, funkcijama, u raznim organizacijama, da imamo i na raznim frontovima, od, ne znam, političara do intelektualaca, evo sportista, koji svakoga momenta, vidite, spominju i Allaha i jasno artikuliraju vjeru koju im Allah dao i podario, a to je najveći dar koji nam je dat. I zato Allah dadne nama da mi u toku godine nekada malo zaboravimo neke stvari, nekada odlutamo, nekada ne primijetimo određene stvari koje se dešavaju i trebali bi se dešavaju našim dušama i srcima i onome što je vezano za ahiret, pa nas dunjaluk malo svojom ljepotom, svojim kozmetičkim sredstvima, salonom ljepote koju iblis uljepšava, sređuje, dotjeruje, cifra, šminka na ovome svijetu i onda insan malo zaboravi. Ali zato Allah, smilujući se nama muslimanima, nudi nam Ramazan. Jer Ramazan je mjesec u kome sve grijehe, tamam da imamo milijarde koje bi sakupili u toku godine, možemo da izbrišemo. Ali onaj ko izbriše i osjeti i očuti ljepotu Ramazana, njegovih iftara, njegovih teravija, on onda neće se lako vratiti onim lošim stvarima ili zaboravu koji imao ranije. Zato mi trebamo, koliko je moguće, naravno, onako od srca, iznad duše, prihvatiti ovaj Ramazan. I zato i čestitamo evo našoj asocijaciji studenata ovdje koji su ovako lijepo organizirali, jer je to podsjećanje. A kaže Allah u Kur'anu, svako podsjećanje i opomena koristi vjernicima. Pa tako neko možda nije mislio sa tim žarom ući u Ramazan, ali kad ga podsjetimo na ovaj način sa našim skupovima, druženjima, lijepim riječima i lijepim objavama, nemojte zaboraviti, na društvenim mrežama, isto tako možemo podsjetiti čovjeka da bolje priđe, da bolje dođe do Ramazana, jer mi trebamo ići Ramazanu, on nama dolazi. A
Ako vi nećete, on nama dolazi. Ali trebamo i mi njemu izaći u susret. Jer kad dolazi gost, ne treba sjediti tamo u drugoj sobi i govoriti hajde nam dođi, nego idi i ti njemu u susret. Jel tako, ti kao domaći na ovome svijetu, dolazi nam ono s neba što nama treba. Jer je Allah s neba poslao objavu i stiže nam poklon s neba koji je Allah dao u Ramazanu da nam očisti sve grijehe. Ima li išta veće od toga, ljudi moji? Zbog jednog grijeha čovjek bi dao sve što ima na dunjalku na sudnjem danu kada dođe u neku vrstu krize. A vidite, ovdje nam Allah šalje da svakog Ramazana možemo sve to da očistimo i da nema ga uopće, kao što kaže poslanik alejhiselam, neka je ponižen svaki onaj čovjek koji dočeka isposti Ramazan, a ne budu mu oprošteni grijesi kao da je od majke rođen. Dakle, kao da i nije ni imao. Vidite šta mi dobijamo za Ramazan. A plus što nam je Allah dao i Lejletul Kadr, koja je vrednija od 83-84 godine, čak borbe na Allahovom putu, koliko je ona vrijedna, upravo zbog toga što Allah daje vjernicima. Jer Lejletul Kadr neće dočekivati čovjek koji ne vjeruje, kao musliman ne djeluje, nego Lejletul Kadr dočekuje musliman, pa mu daje za jednu noć što drugima ne daje za 83 ili više godina kompletnog života i njegove aktivnosti. Zato se vratimo našoj lijepoj vjeri, vratimo se Ramazanu, dočekajmo ga, otvorimo naša vrata i naših kuća, otvorimo naše pendžere da on može da uđe, ali prije svega otvorimo naša srca da uđe ovaj mubarek Ramazan koji nosi bolje poklone nego Djeda Mraz. On nosi bolje poklone nego MMF koji nam posudi, pa onda grcamo u vraćanju dugova. Allah nam daje dar Ramazana i ne daje nam da mu vratimo bilo šta, nego nam daje da uživamo u tom Ramazanu, u lijepom postu, u lijepim iftarima. I zašto, vidite kako poslanik alejhiselam poređuje iftar na ovome svijetu, da glad utoliš, ali na sudnjem danu ćeš gledati u biće Allaha gospodara svemira, onaj koji je čekao iftar. Pazite dobro, to drugi neće doživjeti, jer će Allah se petkom prema vjerodostojnim hadisma poslanika sallallahu alejhi ve sellem pojavljivati isključivo džennetlijama. Drugi ga niko neće vidjeti. Svaki put kad se Allah pojavi, a to je izbog mubarek Ramazana, to je izbog našeg iftara, zato što smo isključivo radi njega čuvali se i svoji riječi i vodili računa o svojim djelima, ali nismo ni jeli ni pili, nismo ništa konzumirali taj dan do iftara, i taj iftar će nas na neki način preporučiti na sudnjem danu, da ćemo kroz džennet gledati našeg gospodara, koga god bude ugledao i vidio petkom, a svakog petka će se pojavljivati. Zaboravit će, kaže, sve ljepote dženneta od ljepote Allaha kada ga vidi, jer je Allah, inna Allahe džemilun yuhibbul džemale, Allah je lijep i voli ljepotu. I vidjet ćete tu ljepotu kad budemo vidjeli, mi ćemo se topiti od te ljepote i uživati u tome, i svaki insan koji ga bude vidio, to jest vjernik u džennetu, 10 puta će biti ljepši. I on, i njegova žena, i njegova djeca, i njegova majka, i njegov babo, i svi oni koji su ušli u džennet, 10 puta će biti ljepši. I zato ja kažem, na ovome svijetu volite svoje hanume, one vole vas, a vidjet ćete na sudnjem danu. Voliš je sad zato što ti je lijepa, jer nisi ti da oženiš ono što ti ne odgovara, niti ti da se udaš za onoga koji ti ne odgovara. Ali kad dođeš na sudnji dan, petkom će Allah nam se pojavljivati, 10 puta će biti ljepša i žena i čovjek. I onda ovi muškarci gledaju da im je hurija, kad dođe tamo svaki petak 10 puta mu žena je ljepša, vidjet ćete, ni hurija i neće biti ravne, ljudi moji. Pa zato ti priželjku i svoju hanumu tamo da bude s tobom u džennetu, 10 puta će biti ljepša, ti ćeš 10 puta biti ljepši. I možete misliti koji je to užitak. Tamo nema rata, nema zavisti, nema mržnje, tamo je samo što kaže Kur'an i Allah u Kur'anu, qilan selamen selama, samo će biti selam, mir, ljepota, dobrota. Pa molim Allaha dželešanu da dočekamo u miru i rahatluku ovaj lijepi Ramazan, da nam da moći i snage da ga ispostimo na najbolji mogući način, i da ako Bog da, inša Allahu ta'ala, Allaha
kao najljepše biće gledamo u džennetu i uživamo u džennetskim ljepotama sa svojim roditeljima, sa svojom braćom, sestrama i sa čitavim ummetom. Ekulu kavli haza, wa astagfirullahe li wa lakum, wa sallallahu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa salamu alaikum.